Lena i Leonora, koje imaju po 7 godina, polaznice su muzičkog centra Pijanova u Doboju, nasmijane i uzbuđene pred nastup, ispričale su kako izgledaju njihovi časovi, koji su, kažu, i tekako zabavni. Pa sviramo prvo na klaviru one pjesme za koncert i onda uzmemo one manje instrumente pa s njima vježbamo. To je najzabavnije. Pa da sviramo. A koje kompozicije ti večeras sviraš? Šta ćeš pokazati? Šta si naučila? Mi smo deca Nebi i svirat ću na kraj sela Žuta kuća. 19-godišnji Nebojša Kajišarević svoje znanje na gitari nakon duže pauze odlučio je da ponovo usavrši u ovom muzičkom centru. Počeo sam da sviram gitaru u osnovnoj muzičkoj školi, ali sam zbog određenih okolnosti morao da nastavim, ali ljubav prema muzici, prevashodno rock'n'roll i punku je nekako se održala. Nekim spletom okolnosti naišao sam na ovu školu te se odlučio da se prijavim i evo sada sam ovdje i nastupam. Ovaj centar je poseban po tome što profesori rade sa djecom uzrasta od 4 godine. Od vrtićke grupa vi možete da izgrađujete ritam, možete da izgradite osjećaj za melodiju, sluh da razvijate, motoriku da razvijate i sve se to kroz neke karakteristične programe i specijalizovane za te stvari može razvijati. Iz tog razloga mi smo pokrenuli taj osjeh za ranu muzičku edukaciju gdje djeca od već malih nogu znači mogu da se susretnu sa instrumentima. Šta je još jedna bitna stavka? Zato što djeca često kad dođu pred taj odabir instrumenta muzičke škole, oni nisu baš sigurni šta koji instrument znači. Možda će da ih upitaju koji želite instrument, oni će da kažu da žele violinu, gitaru i klavir zato što to neko iz njihovog okruženja svira, mada znate kako, nemaju jasnu uputu šta je, kakav je taj instrument i da li taj instrument odgovara njihovim afinitetima. Napravili smo takav program i osmislili plan da se ne bavimo samo jednim žanrom muzike, nego da gledamo da obuhvatimo sve žanrove, te od klasike, te od zabavnog popa, roka, šta se kojem djetetu ili individualcu sviđa, šta sluša i šta bi želio da svira. Upravo se kroz program muzičkih radionica mališani upoznaju sa svim instrumentima, imaju priliku da ih isprobaju i da kada dođe vrijeme za upis u muzičku školu, znaju koji je muzički instrument za njih. To je korisno iz razloga što instrumentalno školovanje, odnosno kad se školite za jednog instrumentalistu, traje mnogo dugo. To su godine i godine edukacije, znači niža muzička škola traje 6 godina. Ukoliko taj odabir na početku ne bude adekvatan, onda može dođe prekida tog odnosa između instrumenta, odnosno da djeca prekinu da se bave time. Zato je mnogo bolje da se od samog početka kroz neke programe počne. Iz tog razloga je taj odsek za ranu edukaciju. Muzički centar Pijanova počeo je sa radom u maju prošle godine na katedrama za ranu edukaciju, klavir i gitaru. Trenutno ima 18 polaznika.